Mi već duže vrijeme razgovaramo sa misijom Međunarodnog monetarnog fonda o tome. Ja ću imati za nekoliko dana sastanak sa njima. Znamo za taj njihov zahtjev. Važno je samo da razmišljamo racionalno o tome. Dakle, mi ne možemo samo da vratimo penzije onako kao što MMF traži ili kao što neke ljudi traže na pređašnji nivo. Zato što bi to značilo da za 80% penzionera vi umanjujete penzije. Zato što je za 80% penzionera prvo, postoji jedna grupa penzija kojima, penzionera sa najnižim penzijama kojima se penzije nikada nisu umanjile. Drugo, i onima kojima su se tada umanjile su se u posljednjih 3 godine povećale više nego što je umanjenje bilo. I postoji grupa penzionera kojima su penzije i dalje manje nego što su bile pre mera fiskalne konsolidacije. Dakle, ne možemo samo jednostavno da kažemo taj zakon se ukida, zato što nikome nećemo umanjivati penzije sada. Možemo da vidimo samo kako mi fazno da pređemo ponovo na jedan normalan sistem gdje će biti dvogodišnje usklađivanje penzija u skladu i sa BDP-om, ali gdje će biti normalno dvogodišnje usklađivanje penzija. I o tome ćemo razgovarati. MMF, mislim da je svima, da se ne hvalimo mi sami. MMF, možete pogledati izveštaj MMF-a na kraju kad je zaključena naš aranžman iz predostrožnosti, gdje su oni rekli da je Srbija apsolutni šampion i primjer kako se odgovorno vodi fiskalna politika i kako se odgovorno implementira aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Dakle, u tome svakako MMF rekao da smo šampioni i u ovom trenutku kasa Republike Srbije je stabilna. Mi planiramo sa ovakvom fiskalnom disciplinom kakvu imamo sada i sa rastom kakav imamo sada, svakako planiramo još jedno povećanje i plata i penzija. I upravo zbog toga, ako mi planiramo još jedno povećanje plate i penzije, onda nema više govora o tome da mi ukinemo onaj zakon i da se vratimo tamo gdje smo bili. Ne možemo se vratimo tamo gdje smo bili, nećemo da se vratimo tamo gdje smo bili, želimo da razgovaramo o tome kako na većem nivou penzija možemo sada da pređemo na redovno dvogodišnje usklađivanje.